Dobroveče, gledate Vijesti u 6. Ovo su događaji koji su obilježili 27. februar. Lokalna samouprava donijela je odluku o formiranju komisije koja će pratiti i sagledavati situaciju u institutu Igalo. Povlačenje odluke o avansnoj uplati sa sjednice vlade i kolektivni ugovor teme zbora radnika instituta dr. Simu Milošević. Trajekt koji je u Hrvatskoj kupilo javno preduzeće Morsko dobro do srijede u Crnoj Gori. Odbojkašice Albatrosa poražene na domaćem terenu u 14. kolu Superlige. Promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Lokalna samouprava pruža podršku radnicima instituta dr. Simo Milošević i u tom cilju je donesena odluka da se formira komisija koja će pratiti i sagledati cjelokupnu situaciju u ovoj ustanovi. Saopšteno je nakon održanog sastanka predstavnika opštine i instituta. Zaposleni u institutu dr. Simo Milošević u bitci za opstanak nisu sami. Lokalna samouprava obećala je pomoć kako bi bili transparentniji i jasniji u zahtjevima prema vladi i državi u cilju rješavanja dugogodišnjih problema. Mi i dalje nismo primili decembarsku, odnosno januarsku platu. Također nam je veoma važna neka, recimo tako, formiranje neke strategije koja će konkretizovati rješenje, znači koja će dugoročno pomoći institutu Igalo, jer svi dosadašnji rezultati, odnosno sve dosadašnje inicijative bile su samo kratkoročno, uslovno rečeno, kupovina vremena. Prvi put smo sada čuli neke konkretne zaključke koji će nam pomoći, koje nam bude nadu da bi rješenje za institut Igalo se moglo naći. Obradović kaže da su zatečeni odlukom vlade i da su mislili da je riječ o formalnosti i da će avans od 1.200.000 biti uplaćen. Pojasnila je i šta je konkretno dogovoreno na sastanku u opštini. Prema vladi će se ići sa zaključkom da se riješi problem zemlje, odnosno da se riješi to pravo instituta Igalo na korišćenje koje imamo, da se to pokuša riješiti, da bude ipak riješeno u pogledu toga da bude vlasništvo, što bi nama jako značilo, jer bismo onda rješavanjem nekog, odnosno prodajom nekog dijela zemljišta koji bi je uslovno rečeno i balast instituta, mogli da uložimo infrastrukturu i time poboljšamo kvalitet naše usluge, čime bi se svakako povećale i cijene. Na sjednici lokalnog parlamenta, koja je zakazana za srijedu, bit će riječi o institutu. Prva tačka dnevnog reda bit će informacija o institutu dr. Simo Milošević. Također, predsjednik opštine 23. februara donio odluku kojom se formira komisija koja će pratiti i sagledavati situaciju u institutu dr. Simo Milošević. Prije svega želim da istaknem da lokalna samouprava nema zakonske nadležnosti, ali kao u slučaju bolnice Menjine, mi ćemo se maksimalno angažovati, svi mi, jer želim istaći još jednu stvar, u toj komisiji su članovi svih stranaka koji su vlasti na lokalnom nivou. U prošlosti mi smo djelovali sinhronizovano, taj sinergijski efekat je nama omogućilo da donekle riješimo pitanje bolnice Menjine. Predstavnici opštine i odborničkih klubova podržat će i protest zaposlenih 3. marta na graničnom prelazu Debeli Brijeg. Pozvali su i sve građane da im se pridruže. Svi ćemo zajedno biti još jedan put na graničnom prelazu, jedinom graničnom prelazu u Crnoj Gori prema Evropskoj uniji, da branimo ono što je naše, da se borimo za očuvanje najvećega resursa, ne samo Herceg Novoga, Boke, nego možemo reći i Crne Gore, jer bez instituta dr. Simo Milošević mi ne možemo pričati o našem gradu, ne možemo pričati o razvoju Herceg Novoga, ne možemo pričati o zdravstvenom turizmu, ne možemo pričati o boljem standardu svih naših sugrađana. Poziv da prisustvuju u skupštinskom zasjedanju uputili su i ministrima Dragoslavu Šćekiću, Aleksandru Damjanoviću i Goranu Đuroviću, kao i direktoru Fonda zdravstva Vuku Kadiću. Na inicijativu sindikalne organizacije instituta dr. Simo Milošević u kongresnoj sali danas je upriličen zbor radnika sa menadžmentom i predsjednikom borda direktora. Na zboru je između ostalog bilo riječi o novom kolektivnom ugovoru i odluci vlade da ukloni sa dnevnog reda tačku o uplati avansnih 1,2 miliona eura. Prema riječima VD direktora instituta Sava Marića i da se uplata avansa realizuje, 300.000 eura bi odmah bilo preusmjereno na novopristigle presude na tužbe radnika.
Zbor radnika instituta Igalo planiran je i ranije, a odluka vlade da ukloni sa dnevnog reda tačku o uplati avansa dodatno je zabrinula zaposlene. Ljudi su s pravom nezadovoljni, 2 mjeseca kasnije plata, uslovi rada su nam sve lošiji i ja kažem, samo gubimo vrijeme. Opet vam ponavljam, ne sumnjam u dobru namjeru ljudi koji odlučuju, ali svakom novom odlukom oni kupuju vrijeme. Zato mislim da nemaju pravu strategiju za rješenje problema. Ako imaju, neka nam je kažu. Marić napominje da dug instituta nije 40 miliona eura, kako rukovodstvo države uporno ponavlja. Dug je 23 miliona, uključujući dug prema Jugobanci. Znači, to nije ni 30-40, nego 23. Znači, to je mnogo manja cifra koja može lako da se anulira, pogotovo što sav taj novac ne traže sad jedmah da vratimo. I ukoliko Fond za zdravstveno osiguranje uplati 1,2 miliona eura avansa, kompletna svota ne bi mogla biti usmjerena na zarade. To nego 900.000, ali je već pristiglo presuda na oko 300.000 eura, što će nam se prvo skinuti sa računa kad pristigne ta svota. Posebna tema zbora bio je novi kolektivni ugovor na koji radnici dugo čekaju. Nekoliko stvari, ostalo je još da nam financije, odnosno direktorica financija odgovori na neke svoje inpute, odnosno da li ima neku zamjerku na to, ona je po njenim riječima, to nisu neke velike stvari, tako da kad to bude, ja se nadam da će to biti finalno rješenje, odnosno finalni predlog kolektivnog ugovora koji ćemo potpisati predsjednica sindikata, predsjednik borda i ja, i onda da idemo sa tim prema vladi, da je li ona naravno mora da prihvati taj naš predlog kolektivnog ugovora. Novi fondovski pacijenti pristižu u institut, ali te se usluge neće fakturisati dok se ne postigne dogovor oko novih cijena, a Marić je najavio novi sastanak sa direktorom Fonda zdravstva Vukom Kadićem, na kom će razgovarati o uvećanju cijena. Trajekt koji je u Hrvatskoj kupilo javno preduzeće Morsko dobro do srijede će stići u Crnu Goru, a nakon toga još jedan, kazao je za Radio Crne Gore predsjednik opštine Tivat Željko Komnenović. Trajekt kupljen u Hrvatskoj moći će da opsluži preko 60 automobila, a prema najavama iz Morskog dobra narednih dana stići će još jedno plovilo. A do sezone naravno morat će da se kompletira čitava priča, čitava flota, jer znati sami da je tada i najveća frekvencija saobraćaja, pošto je trajektna linija Kamenari-Lepetani praktično saobraćajno čvorište čitavog Primorja. Znamo da skoro čitav tranzitni saobraćaj se obavlja upravo preko toga trajektnog prelaza. I ono što je sigurno jeste da će tada morati da bude u upotrebi bar 6 plovila. Komnenović je najavio da će u četvrtak u Skupštini Crne Gore biti održan i anketni odbor posvećen pomorskom saobraćaju i pripremi turističke sezone. Očekuje se, kako je kazao, da sjednici prisustvuje i premijer Dritan Abazović. Mi smo tokom vikenda bili na terenu u Lepetanima sa direktorom morskog dobra Mladenom Mikeljem i obilazili lokacije. Mislim da će biti uključena i vojska, odnosno mornarica vojske Crne Gore, koja će dati određene kapacitete za radionični prostor. Opština Tivat, u pregovorima smo da se nađe i prostor za administrativne poslove morskom dobru, koje će u narednom periodu obavljati tu zaista odgovornu i veoma zahtjevnu djelatnost. On istakao je da je u proteklom periodu bio ugrožen javni interes, jer, kako je kazao, mještani Kamenara i Lepetana nisu bili zadovoljni tom vrstom usluge, kao ni saradnjom sa pomorskim saobraćajem. Izostajanje dogovora i komunikacije sa rukovodstvom pomorskog saobraćaja, koje je izbjegavalo jednostavno da stupi u kontakt sa mještanima i da izađe u susret njihovim zahtjevima. Ja vam moram reći da i ono što je poznato ovih dana u javnosti, da i opštine Herceg Novi i Tivat, oni su naknadu za odvoz smeća morali sudski naplaćivati od pomorskog saobraćaja, koje nije željelo redovno da plaća tu vrstu usluge. Komnenović istakao da će u budućnosti prije raspisivanja koncesionog akta opštine Herceg Novi i Tivat insistirati da budu uključene u upravljačku strukturu i podjelu dobiti od upravljanja trajektnom linijom. –
Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je gostujući u Bojama jutra televizije Vijesti da će danas biti predata dokumentacija specijalnom državnom tužilaštu u vezi emisije euroobveznica realizovane 2020. godine. Damjanović je kao jednu od odluka prethodne vlade koju treba preispitati naveo i otkup puta Meljine Petijevići. Vlada je u petak odlučila da pošalje tužilaštvu dokumentaciju na predlog Damjanovića koji tvrdi da je bivši ministar financija Milojko Spajić napravio rješenje u vezi troškova emisije obveznica gdje je fiktivno na račun Centralne banke prenio 3,5 miliona eura. Danas je zaključak verifikovan koji je bio u petak na vladi i danas dokumentacija ide prema tužilaštvu. Damjanović je podsjetio da će nadležni organi vjerovatno obraditi još netransparentnih odluka prethodne vlade. I tu Montenegro, i Meljine Petijevići put, i način izbora arbitražnog savjetnika, odnosno firme koja je na strani Crne Gore u jednom arbitražnom sporu. Milion nekih drugih stvari, ali neka se bave državni organi. Moje je da odgovorno i ozbiljno postupam sa državnim financijama, da ovih desetak mjeseci to cijela Crna Gora vidi. Ministar financija kaže da u prospektu za emisiju obveznica nema diskonta i da je ključno pitanje koje je dobio 3,5 miliona eura, što tužilaštvo treba da utvrdi. Ko su kupci koji su dobili diskont? Ima li oni koji nisu dobili diskont? Zašto o tome nije bilo riječi u prospektu i ugovoru? Zašto 7. decembra kada je posao sklopljen, niko nije pominjao diskont, pominjali se samo troškovi provizije za banke i troškovi obrade emisije obveznica. Diskont odlazi u nekoj narednoj fazi. Dakle, mnogo je tu pitanja na koje bivši ministar ne treba da polemiše ni sa mnom ni sa bilo kim. On samo treba na ova pitanja da odgovori na nadležnom mjestu kada bude pozvan da da svoj odgovor. Spajić je ove tvrdnje demantovao, najavio da će preispitati pravni osnov za pokretanje tužbe protiv vlade i optužio je Damjanovića za neznanje i nepoznavanje termina obveznica. Benzin i eurodizel od ponoći će poskupiti 7 do 11 centi, saopšteno iz Ministarstva kapitalnih investicija. Eurosuper 95 i 98 poskupit će 10, odnosno 11 centi, pa će u narednih 15 dana koštati euro 55, odnosno euro i 60 centi. Cijena eurodizela bit će veća 7 centi i iznosit će euro 48 centi. Lož ulje će i dalje koštati euro i 45 centi. Prema odredbama uredbe o načinu obrazovanja maksimalnih maloprodajnih cijena naftnih derivata, naredni obračun bi trebalo da se obavi 13. marta, dok će eventualno izmijenjene vrijednosti naftnih derivata važiti od 14. marta. Radovi na uređenju stepeništa Elize Duković-Lombardić, koja povezuje Njegoševu ulicu i Jadransku magistralu prema projektu Agencije za izgradnju i razvoj grada, odvijaju se planiranom dinamikom, navode u Sekretarijatu za komunalne djelatnosti. Vrijednost radova, koja će finansirati opština Herceg Novi, procjenjuje se na oko 97.000 eura. Kroz projekat rekonstrukcije koju izvodi firma Temko, stepenice Elize Duković-Lombardić dobit će ljepši izgled, bit će funkcionalnije i bezbjednije. Izvođač radova, odnosno firma Temko koja je dobila tender za izvođenje radova na adaptaciji i popločavanju stepeništa koje vode od Jadranske magistrale do Njegoševe ulice, odnosno stepenište Elize Duković. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom, a nadzorni organ je Agencija za izgradnju i razvoj Herceg Novog. Negdje se stiglo sa nekim betonskim radovima do pola, nadamo se da će to u roku koji je predviđen, a to je u roku od 90 dana biti kompletno završeno, kompletno popločano, napravljena atmosferska kanalizacija, odnosno svi smo negdje svjesni da tu idu veliki slapovi kiše kad dođe ovo kišno vrijeme, jaki kiša, tako da smo i na taj segment mislili i bit će postavljena i nova rasvjeta. Rok za završetak radova koje financira opština Herceg Novi sa oko 97.000 eura je 90 dana. U službi za inspekcijske poslove i call centru Herceg Novi od 20. do 27. februara u okviru sistema 48 primljeno je ukupno 137 poziva.
Prema inspekciji bilo je upućeno 25 prijava. Što se tiče naše službe, ova služba imala najviše predmeta iz komunalnog reda 24, zatim saobraćaj 14, zelenilo i hortikultura 7 predmeta i stambena oblast 3 predmeta. To je ukupno 48 predmeta što se tiče ove službe. Tokom protekle sedmice izdato je 11 prekršajnih naloga, od čega je 8 vozila premješteno specijalnim vozilom PAU. Što se tiče protekle nedelje, fokus ove službe bio je uglavnom na čistoći grada, kao i nesmetanog održavanja svih manifestacija u okviru praznika Mimoze. To će ostati fokus i ove službe, dakle komunikacija, redovna komunikacija saobraćajna u gradu. Iz službe za inspekcijske poslove podsjećaju građane da sve nepravilnosti mogu prijaviti pozivom na broj 19800. Pored unapređenja samog sistema rada, DOO Vodovod i kanalizacija Herceg Novi ubrzano radi na punoj implementaciji ISO sistema kvaliteta u svim segmentima poslovanja. Prošle sedmice organizovana je obuka za sve rukovodioce sektora i radnih jedinica, koja je obuhvatila implementaciju standarda, prepoznavanje rizika u poslovanju, pisanje i primjenu procedura, kompletiranje dokumentacije i pravilno arhiviranje iste, kao i primjenu standarda kvaliteta u svakodnevnom radu svakog zaposlenog. Mada su ISO standardi kvaliteta odavno zaživjeli u našem društvu, ipak postoji još mnogo mogućnosti, ali i potrebe za njihovim unapređenjem, navodi se u saopštenju Vodovoda. Evropski ekonomski i socijalni komitet organizuje 14. konferenciju za mlade Tvoja Evropa, tvoj glas, koji će se održati od 23. do 25. marta u Briselu. Debatni tim Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić bit će predstavnik Crne Gore na ovoj konferenciji, zbog čega je školu danas posjetio predsjednik komiteta Sibijan Jonut. Predstavnik Evropskog ekonomskog i socijalnog komiteta posjetio je Srednju mješovitu školu Ivan Goran Kovačić i tom prilikom upoznao tim učenika koji će sa mentorom profesorom Gojkom Đurđevićem ići u Brisel na konferenciju za mlade. Ovo je bila prilika i za predavanje starijim učenicima, gdje ih je upoznao kolika je moć mladih ljudi u svakodnevnim javnim politikama na lokalnom i državnom nivou. Evidentno je da mladi ljudi ne učestvuju dovoljno, bilo da su u pitanju izbori ili participacija za sredstva iz evropskih fondova, i pitanje je kako da se više aktiviraju. Ne vide svoju budućnost u državi kada završe srednju školu, nego traže način da odu negdje na zapad. Kao izvještač sa teritorije Zapadnog Balkana radi se na izvještaju o mladima na Zapadnom Balkanu u okviru dvodnevne grupe debata, radionice i interaktivnih aktivnosti o jednoj aktuelnoj temi koja se tiče mladih. Njihov je cilj da mladima objasne da su oni pokretači i nosioci reformi u svojim državama. Ako, na primjer, uzmemo Herceg Novi, lokalni parlament bi trebao da uključi mlade i omladinske organizacije da učestvuju u raspravi oko formiranja budžeta. Nijedan budžet se ne bi trebao usvojiti, a da se mladi ljudi prethodno u to ne uključe. Ideja je da se kroz razgovor, kao što smo imali danas, mladim ljudima objasni koliko je važna njihova uloga i koliku moć mogu imati da pritisnu političare da ih uključe. Među 35 učesnika Srednja mješovita škola Ivan Goran Kovačić je trenutno jedina u Evropi koja je uspjela dva puta da učestvuje na konferenciji za mlade u Briselu. Delegaciju čine tri učenika trećeg razreda gimnazije, jer to je takav uslov bio, to Ana Aranđelović, Ksenija Bosnić i Luka Glušec. To su naši đaci. Raspravljaće se o učešću mladih u politikama Evropske unije, u donošenju tih politika, u kreiranju tih politika, i prosto kako mladi mogu da doprinesu razvoju i Evropske unije i Evrope uopšte. Učenike očekuju debate i interaktivne radionice, a svrha rada i učešća na konferenciji je primijeniti naučeno po povratku u svoju školu. Debatni klub Srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić je i do sada ostvario izuzetan uspjeh na debatnim konferencijama u zemljama okruženja, ali i ostalim evropskim državama, gdje su osvajali nagrade za umijeće u debatovanju i stavove koje zastupaju, ali i nagradu za najbolju školu 2018. godine u Moskvi. Musical San Oboki večeras će biti odigran ponovo pred hercegnovskom publikom nakon uspješnih igranja u Podgorici, Beogradu, Tivtu, Trebinju. Osmi je put San Oboki pred hercegnovskom publikom, koja u sentimentalnu avedru jednako raspjevanu i razigranu priču savršeno razumije i osjeća. Zbog toga očekuju opet puno gledalište u dvorani Park u ponedjeljak 27. februara u 20 sati na 54. prazniku Mimoze.
U derbiju 14. kola Super lige za odbojkašice sinoć je u sportskom centru Igalo zvanični šampion Galeb iz Bara pobjedio Herceg-Novski Albatros maksimalnim rezultatom 3-0. U derbiju 14. kola Super lige za odbojkašice u sportskom centru Igalo zvanični šampion Galeb iz Bara pobjedio Herceg-Novski Albatros rezultatom 3-0. Po setovima 25-20, 25-19 i 25-13. U slabom izdanju ekipe Albatrosa najviše je pružila Aleksandra Šćekić sa 12 poena. Zbog poraza u kući, ja sam očekivala ovo da će se oni spremiti, još su se pojačali, oni svake godine to urade, zbog želje njihove i tradicije da uvek budu u tom finalu, play-off. Moram vam reći da su devojke iz Galeba sjajno odigrali ovu utakmicu, danas nismo mogli dovoljno dobar otpor da im pružimo. Potrudit ćemo se u narednim kolima nešto da promenimo, fantastičan meč za protivnike. Danas je prije malo škripao, nismo bile dobre u tom domenu, tako da radit ćemo na tome. Svoje pozicije na tabeli zadržali su Galeb treći i Albatros četvrti, ali Galebice sada imaju pobjedu više. U play-offu se sastaju prvi i četvrti, drugi i treći. Ovdje će biti teško, mislili smo trebalo nam je ova pobjeda ili bod, da bi nam lakše bilo da uđemo u taj drugo ili treće mjesto. Treće mjesto bi nam odgovaralo, ili lakše igrati ili protiv Luke ili protiv Galeba, ko god daje, nego sa prvoplasiranim Herceg-Novim koji je ove godine stvarno iznad ovoga za dve klase zbog sastava ekipe. Dosta lakše smo dobili ovu utakmicu nego što sam očekivao. Moram da priznam, od nove godine smo se spremali na ovaj meč. Ovo nam je i utakmica sezone sad za sad, da olakšamo sebi protivnika u play-offu. Kod gostujuće ekipe najefikasnija je bila Maša Dragović sa 14 poena i Teodora Čavić sa 11 poena, koja je istakla da je zadovoljna igrom svoje ekipe. Prije svega zadovoljni smo. Ovo je stvarno težak protivnik i vrijedan je respekta i mislim da smo znali da ulazimo u veoma, kažemo, zahtjevnu i tešku utakmicu i dali smo, ne mogu reći maksimum, mislim da možemo još bolje, ali stvarno igra nam je bila na nivou i zasluženo smo dobili ovo. Narednog četvrtka Novljanke očekuje drugi polufinalni duel Kupa protiv Morača. Ekipa Albatrosa u prvom leču slavila sa 3-0. Promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima ujutru i tokom noći, više oblaka, a ponegdje su moguće i slabe padavine. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. U drugom dijelu dana i tokom noći mjestimično umjeren do pojačan istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 12, najviša dnevna od 6 do 20 stepeni. Slijedi prognoza vremena i za narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Lokalna samouprava donijela je odluku o formiranju komisije koja će pratiti i sagledavati situaciju u institutu Igalo. Povlačenje odluke o avansnoj uplati sa sjednice vlade i kolektivni ugovor teme zbora radnika instituta dr. Simu Milošević. Trajekt koji je u Hrvatskoj kupilo javno preduzeće Morsko dobro do srijede u Crnoj Gori. Odbojkašice Albatrosa poražene na domaćem terenu u 14. kolu Super lige. Promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima.
Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova možete pratiti emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bjelić. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan ostatak dana.